Uspesi karatista i staropazovačkog karate kluba Front u ovoj godini nižu se jedan za drugim. Na školskom republičkom takmičenju u karateu koje je održano u Pančevu, zlatom su se okitili Žarko Kolarov, Velibor Pucar i Đorđe Tešanović. S obzirom da je konkurencija bila jaka, pitali smo ih kako su se izborili za prvo mesto. Bilo nas je 22 u našoj kategoriji, to je minus 35 kilograma. Radio sam 5 mečeva i osvojili smo prvo mesto. Ja sam radio u kategoriji 3. i 4. razred do 68 kg, osvojio sam zlatu medalju, imao sam 3 izuzetno jaka meča, ali sam pokazao moj zavidni nivo forme i prvi meč sam pobedio sa rezultatom 4-0, samim tim sam se plasirao dalje u drugo kolo i taj drugi meč sam pobedio 4-1 i u finalu sam pobedio protivnika iz Beograda, dobio sam rezultatom 5-0. Prvo mesto sam osvojio u konkurenciji mladići 3. i 4. razred srednje škole, preko 76 kg. U mojoj kategoriji bilo je oko 15 takmičara, imao sam 3 meča, jaka konkurencija i zasluženo prvo mesto. Ovo takmičenje organizuje Ministarstvo prosvete, a učestvovalo je oko 280 osnovnih i srednjih škola iz Srbije. Ukupan broj učesnika je bio preko 860 učesnika. Iz naše kluba je išlo 7 takmičara iz 3 osnovne škole i 2 srednje škole iz Stare Pazove. Pored osvojenog zlata na školskom republičkom takmičenju, Velibor Pucar i Đorđe Tešanović poneli su zlatne medalje i sa nedavno održanog seniorskog prvenstva Vojvodine u Staroj Pazovi i plasirali se na prvenstvo Srbije, koje će se održati sredinom aprila u Čačku. A za karate klub Front od velikog je značaja i tradicionalni karate turnir Trofej Stare Pazove, koji je i ove godine uspešno organizovan. Na Trofeju Stare Pazove učestvovalo je 33 kluba sa preko 400 takmičara iz Republike Srpske i iz Republike Srbije. Naš klub nije učestvovao u generalnom plasmanu zato što smo domaćini, ali mogu da kažem da smo bili među prva tri kluba po osvojenim medaljama. A na prvenstvu Vojvodine za poletarce, pionire i nade koje se održalo u Inđiji, takmičari karate kluba Front opravdali su očekivanja svojim rezultatima i osvojili ukupno 23 medalje, 8 zlatnih, 8 srebrnih i 7 bronzanih.